Ono što je prvenstveni cilj Centra za socijalni rad je to je zadovoljiti socijalno-zaštitne potrebe, zatim raditi na preventivi uzroka. Ova godina po svemu specifična, s kojim to izazovima ste se najčešće i najviše suočavali? Centar za socijalni rad se bavi porodično pravnom i socijalnom zaštitom. To su povereni poslovi javnih ovlašćenja iz oblasti Republike i naravno uslugama socijalne zaštite, to su povereni poslovi od strane opštine. Znači, mi smo na nekom duplom koloseku što se tiče, to je centar, između opštine i Republike i radimo, obavimo sve poverene poslove i to nije sporno. Bavimo se i prevencijom. Ono što je možda što bi možda trebalo u narednom periodu pojačati kroz određene aktivnosti, to je preventivni rad na svim ovim oblicima zaštite, makar što se tiče porodično-pravne zaštite. Možda tu može prevencija da da neke rezultate. Bavili smo se ove godine intenzivno i nasiljem i ukupno svim onim što je bilo povereno Centru za socijalni rad, znači odgovorili svim izazovima. Znate, vreme je drugačije, ova godina je bila posve specifična. Korona je od početka, maltene od početka godine. Tu su u porodicama određeni problemi. Porodice se suočavaju sa određenim i finansijskim problemima, a ti finansijski problemi obično eskaliraju kroz određene porodične sukobe, pa i kroz nasilje. Mi smo uključeni u sve oblike zaštite i kroz nasilje i kroz preventivni rad, porodično pravnu zaštitu, kroz socijalnu zaštitu. Naravno, mi smo učinili sve što smo mogli, bitan taj socijalni faktor naših sugrađana, onoliko koliko smo mogli da im učinimo što se tiče proširenih prava, to jest jednokratnih pomoći, a što se tiče osnovnih prava i socijalne zaštite, to je zakon predvideo, tu nije problem, to je sve jasno, ko ispunjava određene uslove, on prima određene socijalne davanja koja naravno nisu dovoljna za jednu porodicu da preživi u potpunosti i da zadovolji sve potrebe, pogotovo kad je više člana i kad su u pitanju maloletna deca, ali centar je u skladu sa poverenim poslovima, sa finansijskim mogućnostima, sa budžetom koji je uvek limitiran i ograničen, mi smo budžetska ustanova, znači naš budžet se planira na početku godine, to jest i pre početka godine i na kraju može samo neke promene da se izvrše kroz rebalans. Mi smo vezani za jedan program ISIB, malo ustanova u Republici radi kroz taj program, to je informacioni sistem izvršenja budžeta, skraćenica ISIB, tu je programiranje doslovno sprovedeno, umreženi smo sa Ministarstvom financija, sa Trezorom, tako da Ministarstvom za rad, boračka i socijalna pitanja, tako da je to jedan krug koji se vrti i mi isključivo po tom sistemu finansijski poslujemo. Imali smo određenih teškoća u ovom poslednjem periodu. Rebalans, trebalo je to da prođe kroz sistem gore, da se vrati dole, ali evo na kraju godine uspevamo da dobili smo sav novac i radimo isplate za sve zarade lica koja su kod nas angažovana ugovorom o delu. Znači, javljaju se određeni tekući problemi, ali to se sve prevazilazi u hodu. Nije to problem kada se posluje po zakonu, po sistemu usvojenom i samo treba malo strpljenja za ljude koji su van sistema. Mi u Centru za socijalni rad nemamo problem sa našim radnicima koji su navikli na ovakav sistem rada i poslovanja, nego to su ljudi sa strane koji ne razumeju kako se radi, koji su angažovani za pružanje usluga socijalne zaštite i oni nisu baš upućeni do kraja u to budžetsko poslovanje i tu su nam se javili određeni problemi na kraju godine, ali
Uspeli smo. Praktično predstavljate servis građana u potrebi. Da li ove godine došlo do porasta broja korisnika socijalne zaštite? Socijalna zaštita ima konstantan porast broja korisnika, ne veliki, ali unazad nekoliko godina, to je 5-6 godina unazad, mi imamo neki rast broja korisnika i to ne ogromno, to je 200-300 korisnika, ali to je 200-300 porodica. To, kad se broji brojčano korisnici, to nije mnogo, ali je u pitanju više 200-300 porodica, a to nije malo. Znači, ipak se broj korisnika po bilo kom osnovu, ne samo na, ne mislim na socijalnu zaštitu, tu povećava, što govori da ipak imamo određene, prolazimo kroz određene krizne periode, a ove godine izrazito.